Evo, dobri domaćine, gledam pred tobom ovu hrpu sokova i tek sad vidim Ferhatović i na njima. Pa jel to znači da Ferhatović se više ne bavi samo mesom i mjesnim prerađevinama? Evo i voda, gledaj. I voda, maša. Pa šta je ovo? Odakle je voda? Ovo ti je sve moj dobri Muhammede i srca naše lijepe Bosne. Ovo šerbe, sok je sa bosanskih voćnjaka i vrtova, naravno imamo je cvekle, a voda najbolja u svijetu, mi znamo da imamo najbolju vodu, to jeste bosanska voda, to jeste ledena iz Gornje Gračanice. Znači, uvoziš sad sokove, ili samo za tvoj lokal ili za Austriju? Pa vidite, Ferhatović, kao što si rekao, Muhammede, Ferhatović brend je prerastao već, hvala Bogu, mnogo i sad imamo sve sopstvenu proizvodnju. Od roštilskih suhomesnatih proizvoda, uskoro mliječnih i prešli smo također ovo da radimo, da podržimo BiH ekonomiju, BiH mali proizvođače koji imaju porodični biznise, da im damo šansu da uđu na evropsko tržište. I evo upravo ovog soka je naručeno blizu 15 paleta, to jeste među oko 20.000 sokova će doći iz Bosne i Hercegovine. Što želim reći jeste da je ovo čisto prirodni sok koji nema dodatak šećera niti bilo čega drugog i ono najbitnije jeste dolazi iz Bosne i Hercegovine i 100% je domaći bosanski proizvod. A ti su ovdje u centru Beča, tebi bi sigurno ovdje, ovo je jedan sad najpoznatiji lokala, najposećeniji, ja vjerujem da bi tebi Coca-Cola bila sretna da ti svoje proizvode dadne i Nestle i te velike korporacije. Vidite, bilo je već priče, mi već imamo, hvala Bogu, 4,8 smo ovog recenzija ocijenjeni, što je jedan od najocijenjenijih, tako da kažem, gastronomskih objekata u Beču. 2000 recenzija pozitivno priliku, hvala svima. Bilo je tu ponude od strane upravo tih koji ste spomenuli, ali ovdje ne može ući pola. Mi veoma dobro znamo zašto. Ovo dovoljno govori zašto ne može da uđe, ne bi imao tog srca tako da uradim nešto, a ja želim da kroz ovaj svoj biznis prezentujem BiH proizvode, da prezentujem svoju zemlju jednom najboljim svijetu, jer Bosna i Hercegovina ima najkvalitetnije i najbolje proizvode u Evropi. Ja to često Austrijancima kažem, kad dođu u proizvodnju kontroli i tako, kaže ovo, otiđite naše fabrike, otiđite naše proizvodnje, u jedan Madiv, u jedan Akovu, u jedan Klasu, otiđite, vidite koju mi tehnologiju imamo i kako je kod nas sve čisto, jer mi smo narod koji je čist. Čisto ovako i čistog obraza da svako može pogledati. Tako da mi dajemo šansu Bosni i Hercegovina firma koja se bavi izvozom, mi šaljimo po cijelu Evropu, Australiju, dio Amerike, Malezija isto tako, smo dali šansu pogotovo malim proizvođačima da uđu na tržište Evropske. Eto, dragi naši pratioci, čuli ste kako funkcioniše ekonomski patriotizam na licu mjesta kod našeg Senadina. Hvala ti mnogo. Hvala vama. U ime svih ovih koji pomažeš na ovaj način i u ime naše domovine koju na ovaj način podržavamo. Mi svojim djelima možemo pokazati da volimo svoju zemlju, svoj narod i svoju vjeru, bez obzira gdje bili. Ne samo u Beču, nego bilo kojem kraju svijeta. Budite ponosni, uzdignite glave, hodajte kao Bošnjak.